U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, vaše preosveštenstvo, časni oci, bogoljubivo monaštvo, braćo i sestre, neka svima bude nazdravljeno spasenje, ovo naše sabranje ovde, ovoj divnoj bođanskoj svetinji, gde smo se okupili da proslavimo patrona ove bogom čuvane eparhije Bačke, a to je čudo svetog arhangela Mihajla u Honi. Radujem se danas što mogu biti zajedno sa vama i upućujem i blagodaran sam na prvom mestu preosveštenome episkopu ocu ove eparhije, vladici Irineju, koji mi je dao blagoslov i pozvao me da budem deo ovoga današnjega sabranja ovde u manastiru Bođane. Nažalost, on radi zdravstvenih razloga danas nije mogao biti sa nama. On prenosi svoje blagoslove i molitvene želje na sav sabrani narod i na ovo naše sveto sabranje ovde koje nas je okupilo. I zasigurno se moli Vaskrsnome Gospodu za dobro, mir, zdravlje i jedinstvo našega naroda na ovome delu Bačke. A zasigurno i u celoj Bačkoj i na nivou naše svete pomesne crkve. Isto tako, danas smo ovde da bi na neki način i po blagoslovu vladike Irineja sabrali se da se na neki način obeleži i veliki jubilej ove divne svetinje, ove bođanske svetinje koja proslavlja 300 godina svoga postojanja. Veliki je i to jubilej i veliki je to blagoslov za ovaj deo Bačke. Deo Bačke koji zasigurno svedoči veru našega naroda na ovim prostorima, njegovu čvrstinu i snagu i ljubav ljudi koji su se trudili da ova svetinja bude svetinja koja će svedočiti ime Hristovo i svedočiti vaskrsenje Hristovo na prvom mestu, koja će sabirati narod i pozivati narod da bude narod hristonosan i bogonosan koji će nositi svoj krst. Danas nam je velika obaveza i veliki zadatak pred svima nama da sačuvamo jedinstvo našega naroda, da sačuvamo porodicu na prvom mestu. Mnoge vrednosti u društvu su danas poremećene jer se želi profanizovati Hristos. Hristos se pokušava svesti u savremene dimenzije, ali evanđelje jeste savremeno i ono je uvek iznova daje nam suštinu i smisao života. Ali ne smemo sve da to obečastimo, da sve svedemo u neke dimenzije koje nisu u duhu tradicije i u duhu evanđelskih istina. Nažalost, danas se to pokušava sve izvitoperiti i staviti se u sasvim drugačiji kontekst. Ali Crkva Božija uvek gromoglasno, kroz molitve svetih ljudi i kroz ljubav svih nas koji se sabiramo oko crkve, pokušavamo da shvatimo da nositi krst Hristov i svedočiti ime Hristovo jeste velika obaveza u ovome svetu, velika obaveza i veliki blagoslov. Iz te obaveze, iz tog blagoslova rađa se ljubav i potvrda one ljubavi koja se razapela radi nas i radi našega spasenja, a to je Hristos. Hristos koji je uvek sa nama, koji uvek pokušava da osmisli i koji je došao da osmisli i da smisa u ovome celokupnom svetu, da da celokupnom postojanju jednu drugačiju dimenziju. Ne da mi Hrista profanizujemo i stavimo ga u dimenzije koje nama odgovaraju, već isključivo da sledujući taj primjer i hodeći putem evanđelja mi pokušavamo shvatiti život
na način kako je to kroz evanđelje ostavljeno i kako je to posvedočeno pečatom svetih ljudi. Jer njihov život je pravi primjer svetotajinski, svetoduhovski život kojim su oni hodili, to je jeste trnovit put, jeste put koji zasigurno ne odgovara ovome svetu i ne odgovara smislu ovoga sveta i veka u kome živimo, ali zasigurno nas vraća u prave dimenzije života, u pravi smisao i osmišljava život na evanđelski način, onako kako je to svedočeno bezbrojno puta u životima svetih Božih ljudi, gde svako iskušenje jeste novo rađanje, gde je svako iskušenje novo vaskrsavanje za Hrista. I tako je ovo današnje iskušenje kroz koje prolazimo, kroz koje prolazi naš narod i koje nam se nameće, zasigurno je novo vaskrsenje za naš narod. Da shvatimo da je naša sveta crkva uvek tu temelj i osnova društva, uvek vrednost i etičnost našega naroda. Uvek je tu da svedoči ime Hristovo, da bude na putu istine, da bude na putu mira, sloge i jedinstva, na putu ljubavi. Jer svima nama, draga braćo i sestre, potrebna je ljubav, da izgrađujemo ljubav među drugima, da ljubav bude smisao života, da osmišljava, a da s ljubavlju prelazimo sva iskušenja i međusobne nekada i nesuglasice, koje su deo ljudske prirode i deo ljudskih slabosti. Ali mi ih možemo pobediti i možemo biti jači, izdigniti se iznad njih, ako smo istinski Hristonosci i Bognosci, ukoliko nosimo Hrista sa sobom i ukoliko je Hristos zaista smisao našega života, koji osmišljava život i porodice i samoga čovjeka kao pojedinca. Jer porodica treba biti temelj, treba biti crkva u malome koja se ugrađuje ovu današnju divnu zajednicu koja se danas ovdje ispunila u ovom svetom manastiru. I vi ste danas pokazali zaista veliku ljubav, veliki trud, veliku žrtvu. Pored ovakvog vremena, vi ste nas grejali svojom ljubavlju, grejali ste nas svojom molitvom, grejali ste nas svojom čvrstinom vere, jer vas ništa nije pokolebalo da dođete danas ovdje i da za nama podelite ovu današnju radost. A isto tako smo se mi molili za one koji su osudni iz neopravdanih razloga, što nisu mogli danas biti ovdje, ali naše molitve za njih su isto usmerene u tome pravcu, da budu ljudi čvrste vere, da budu ljudi koji pronose ime Hristovo i da slede put Evanđelja Hristovoga. Stoga neka je blagosloven današnji dan i ovo naše sveto sabranje, našem vladici Irineju na mnoge godine da još mudro upravlja i kormirali ovom svetom crkvom našom ovdje u Bačkoj i da nas uvek poučava rečju Evanđelja Hristovoga i svojim životom. A uvek smo mi ti koji treba da se ugledamo na naše oce. Isto tako blagodaran sam mome bratu, episkopu Damaskinu, danas što sam ovdje zajedno sa njim mogao da služim svetu službu Božiju, i uvek kada se srećemo, uvek je to velika radost i velika ljubav. Isto tako blagodaran sam i manastiru i brati ove svete obitelji, vašem sveštenstvu koje iskazuje uvek veliku ljubav prema nama tamo s druge strane Dunava i vama, verni narode. Neke sretan i blagosloven današnji dan, neke sretna i blagoslovena današnja slava eparhije Bačke i vaša slava i da ste sretni i blagosloveni na mnoge godine.